ko se bavi poljoprivredom mora da bude u koraku sa najnovim trendovima u ovoj oblasti, kao i da ima pravovremene novosti o mogućnostima finansiranja i konkursima. Ovo je naročito važno za mlade poljoprivrednike koji traže svoje mesto pod suncem. Na konferenciji Pametna poljoprivreda mogli su da saznaju upravo ove informacije. Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika jedan od ciljeva ima edukaciju poljoprivrednika, tako da smo se odlučili da organizujemo konferenciju koja ima za cilj da prikaže nešto poljoprivrednicima što je prisutno na terenu, a poljoprivrednici ipak nemaju dovoljno saznanja o tome. Pa za poljoprivredu, za mlade poljoprivrednike znači da budu u korak sa vremenom. Sve se menja, idemo 21. vek, tehnologija napreduje kako i u ostalim sferama privrede, tako i u poljoprivrede, tako da mladi poljoprivrednici moraju da se edukuju i da prate trendove. Ovaj događaj je podržao Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, čiji su konkursi aktuelni. Pokrovitelj konferencije jeste Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, a pokrajinski sekretar Čedomir Božić daje veliki značaj mladim poljoprivrednicima i mi smo njemu zahvalni na tome. I svi konkursi koji su raspisani prepoznaju mlade poljoprivrednike kako u procentu povraćaja, tako i u bodovnoj listi, tako da nama je drago zbog toga i to je sigurno potrebno da bi zadržalo mlade ljude na selu. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu ove godine ima budžet od 8 milijarde dinara. Za mlade poljoprivrednike namenjene su subvencije u vidu start-up konkursa, za što je izdvojeno 200 miliona dinara.